Ukoliko u skorije vreme ne padne obilnija količina padavina, to se može negativno odraziti na prinose kasno jarih useva, kažu stručnjaci. U toku prepodneva u regionalnoj privrednoj komori predstavnici kompanije Duklop održali su obuku zainteresovanim predstavnicima subotičkih preduzeća na temu servisa Moj e-račun. Od početka godine u Subotici nije zabeležen ni jedan slučaj malih boginja, dok je na teritoriji Srbije u istom vremenskom periodu registrovano 15 obolelih, navode iz Zavoda za javno zdravlje Subotica. Stručnjaci do septembra ove godine očekuju da će vakcinalni obuhvat u Severnobačkom okrugu dostići optimalnih 95%. Judo klub Spartak biće domaćin finala ovogodišnje Evrolige. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Silvija Kozma, a vi pratite Infoblok Jueko televizije. Ukoliko u skorije vreme ne padne obilnija količina padavina, to se može negativno odraziti na prinose kasno jarih useva, kažu stručnjaci. Situacija u Subotičkom ataru, kada su u pitanju kukuruz, soja i suncokret, je za sada zadovoljavajuća. Iz poljoprivredne stručne službe kažu da preko 20 dana nije pala značajnija količina padavina, a kiša koja je pala u proteklom periodu nije dospela do zemljišta, već je isparila. Kada je u pitanju kukuruz, za sada odoleva suši, ali takvo stanje neće potrajati još dugo ukoliko u skorije vreme ne bude obilnijih padavina, od čega zavise i prosečni prinosi. Šta će se dešavati, kažem, teško je predvideti sada, s obzirom na kažem, možda malo i nepovoljne prilike zbog izostanka padavina. Tako da je teško i oceniti prinos za sada. Moglo bi se očekivati, ako se ovake vremenske prilike bez velike temperatura nastave, da bi prosečni prinos mogao biti tu negde 6,5 do 7 tona. Ukoliko padne kiša, taj prosečni prinos bi mogao biti i znatno veći, ali dosta je rano licitirati sada sa tim podacima. Najizvesnija je situacija kada je u pitanju suncokret. S obzirom da je oplodnja završena, da su vremenske prilike bile dosta povoljne tokom procesa, očekuju se zadovoljavajući prinosi, navode iz poljoprivredne stručne službe. Pregledom useva ustanovljena je da je oplodnja potpuna, vremenske prilike su za oplodnju bile dosta povoljne, i u narednih 15 dana još će biti nalivanje zrna, posle toga dolazi zrenje i negde krajem augusta već se može očekivati žetva suncokreta i može se očekivati da će prosečni prinos biti preko 3 tone, možda oko 3,3 tone po hektaru. Kada je u pitanju soja, za sada situacija je neizvesna. Sada dolazi period nalivanja i ukoliko vlaga izostane, prinosi soje mogu biti i prepolovljeni. Soja je imala dosta povoljne uslove za oplodnju, formirala je veliki broj mahuna, ali sada dolazi kritični period nalivanja mahuna i ukoliko vlaga izostane, biće formirano svega možda po 2 zrna u mahun i ta zrna će biti manja, tako da bi prinos soje mogao biti prepolovljen, a u slučaju nekih padavina znatno veći. Trenutno stanje soje, kažem, ukoliko ne bude nekih ozbiljnijih padavina, pokazuje da će prinosi možda biti 2 do 2,5 tone po hektaru, a ukoliko bi bilo nekih obilnijih padavina, bar 20 litara po metru kvadratnom, mogo bi se očekivati prinos, prosečni prinos soje i preko 2,5 tone po hektaru. Sretna okolnost za stanje useva je ta što ni temperature nisu bile previsoke, navode iz poljoprivredne stručne službe. Svega par dana temperatura je bila preko 30 stepeni, dok su noći ipak bile ispod 20, a samo nekoliko je bilo sa tropskim temperaturama. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović usvojila izveštaj o izvršenju pokrajinske skupštinske odluke o budžetu Autonomne pokrajine Vojvodine za 2019. godinu u periodu od 1. januara do 30. juna i informaciju o potrebi rebalansa budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2019. godinu. U dosadašnjoj realizaciji evidentirano je ostvarenje primanja iz izvora finansiranja koji nisu planirani i raspoređeni pokrajinskim budžetom za ovu godinu,
kao i odstupanja u ostvarenju pojedinih prihoda i primanja u odnosu na aktuelnim budžetom projektovane vrednosti. Ostvareni tekući prihodi i primanja u periodu januar-jun 2019. godine veći su za 2,682 milijardi dinara, odnosno za 8,31% u odnosu na isti period 2018. godine. Izvršeni rashodi i izdaci su veći za 2,619 milijardi dinara, odnosno za 9,33% u odnosu na isti period 2018. godine. Na današnjoj sednici utvrđen je i predlog Pokrajinske skupštinske odluke o izradi prostornog plana područja posebne namene infrastrukturnog koridora železničke pruge Subotica, državna granica sa Mađarskom u pravcu Baje. Za realizaciju ove odluke i završetak izrade prostornog plana planirana su sredstva iz projekta prekogranične saradnje DKMT regije, finansiranog od strane EU IPA fondova u iznosu od 90.000 evra. U okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija realizuje se projekat Dream Railway koji ima za cilj izradu projektno-tehničke dokumentacije za deonicu pruge Subotica-Baja dužine 58,42 km. Realizacijom ovog projekta biće kompletirana projektno-tehnička dokumentacija za celu prugu Segedin-Subotica-Baja u dužini od 97,65 km, čime će biti stvoreni uslovi za izgradnju pruge. U toku prepodneva u Regionalnoj privrednoj komori predstavnici kompanije Duklo podržali su obuku zainteresovanim predstavnicima subotičkih preduzeća na temu servisa Moj e-račun. Primjena ovog servisa omogućuje korisnicima efikasnije i sigurnije poslovanje, kao i automatsko proknjižavanje računa i jasnu evidenciju o tome da li su poslati dokumenti preuzeti od strane krajnjih korisnika. Kompanija Duklo, odnosno servis Moj e-račun, je informacijski posrednik za razmenu elektronskih računa i drugih elektronskih dokumenata. Tema današnje edukacije bila je digitalizacija poslovanja i uvođenje elektronskih računa i drugih elektronskih dokumenata koji je primenjiv u okviru svih firmi bez obzira na branšu i veličinu. Primenom servisa Moj e-račun, kompanija koja šalje dokumente ima jasnu evidenciju o tome šta se dalje dešava sa poslatim dokumentima. Da li su dokumenti poslati i da li su sa druge strane dokumenti ti preuzeti, i pri tom moramo razjasniti da dokumenti izlaze u dva oblika. Jedan jeste PDF koji nama negde svima poznat, drugi jeste strukturni, odnosno XML oblik samog računa, i na taj način dolazimo do mogućnosti da krajnji korisnik koji dobije takve račune automatski zapravo proknjiži i učita takve dokumente. Pritom svi ti dokumenti su na većoj sigurnosne razmene iz razloga zato što se na ist stavljaju određeni sertifikati u vidu vremenskog žiga i aplikativnog sertifikata. Kompanija SAOP razvila je elektronsku razmenu računa sa servisom Moj e-račun kako bi korisnicima omogućili efikasnije i konkurentnije poslovanje u Srbiji i u inostranstvu. SAOP je razvio dva programska rešenja, Minimax koji predstavlja internet knjigovodstveno-poslovni program za mikro, mala i srednje preduzeće i knjigovodstvene agencije, i e-centar koji predstavlja ERP rešenje za veće kompanije sa složenim poslovnim procesima. U današnjem svetu digitalizacije, robotike i veštačke inteligencije, kompanija SAOP svoje rešenja modernizuje i prati trendove. U skladu sa tim razvili smo elektronsku razmenu računa sa servisom Moj e-račun kako bi našim korisnicima omogućili efikasnije i konkurentnije poslovanje kako u Srbiji, tako i inostranstvu. Produkti SAOP-a prate stalni razvoj po pitanju zakonskih izmena, trendova, novih funkcionalnosti koristeći najsavremenije alate. Polaznici današnje obuke obučeni su za samostalno upravljanje procesima izrade, slanja i obrade elektronskih računa u skladu sa važećim zakonima Srbije i pripremljeni su za predstojeće izmene zakona u skladu sa propisima na nivou Evropske unije. Broj turista koji su posetili Srbiju u junu ove godine povećan je za 9,1% u odnosu na isti mesec prošle godine, saopštio je Republički zavod za statistiku. Ukupan broj noćenja turista, kako se navodi, veći je za 7%. U junu ove godine, u odnosu na jun 2018. godine, broj noćenja domaćih turista također je u porastu za 4%, dok je broj noćenja stranih turista uvećen za 12,1%. U Srbiji je za 6 meseci zabeleženo 1.651.280 turista, od čega 358.529 u junu mesecu.
Statistika beleži da je u prvoj polovini godine broj domaćih turista iznosio 896.447, dok su 754.833 činili strani gosti. Kada je reč o broju noćenja, domaći gosti ostvarili su ukupno u prvoj polovini godine 4.539.009 noćenja, dok su stranci ostvarili 1.690.535 noćenja, saopštio je Republički zavod za statistiku. U junu je 184.145 stranaca posetilo našu zemlju i to najviše iz Austrije, Belgije, Belorusije, Bosne i Hercegovine, Bugarske i Grčke. Tradicionalno, Beograd, Novi Sad i Banjska mesta u našoj zemlji bila su stecište najvećeg broja gostiju kako iz zemlje, tako i inostranstva. Od početka godine u Subotici nije zabeležen ni jedan slučaj malih boginja, dok je na teritoriji Srbije u istom vremenskom periodu registrovano 15 obolelih, navode iz Zavoda za javno zdravlje Subotica. Stručnjaci do septembra ove godine očekuju da će vakcinalni obuhvat u Severno-Bačkom okrugu dostići optimalnih 95%. Kada je u pitanju trenutna epidemiološka situacija malih boginja u Srbiji za 2019. godinu, prema rečima stručnjaka, podaci su ohrabrujući. Od početka godine ni jedan slučaj nije zabeležen u Subotici. Kada je reč o trenutnoj epidemiološkoj situaciji malih boginja na teritoriji naše republike, ono što je ohrabrujuće to je da od početka godine pa do današnjeg dana zabeleženo je svega 15 slučajeva obolelih na teritoriji celokupne republike. Od ovog broja na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine nije zabeležen ni jedan slučaj. Samim tim nije zabeležen jedan slučaj malih boginja na teritoriji našeg grada. Činjenicu da je u prethodne dve godine od ukupnog broja obolelih samo 2% slučajeva registrovano na teritoriji Vojvodine, stručnjaci objašnjavaju visokim vakcinalnim obuhvatom od 95%. U toku 2019. godine do sada nije registrovan ni jedan slučaj. Na području Severno-Bačkog okruga za prvih 6 meseci ove godine ostvaren je vakcinalni obuhvat u skladu sa očekivanjima, a do septembra očekuje se dostizanje željenog obuhvata od 95%. Na osnovu preliminarnih podataka za period prvih 6 meseci 2019. godine na području Severno-Bačkog okruga ostvaren je obuhvat u skladu sa očekivanim brojem obveznika, odnosno oko 50%. Drugim rečima, oko 50% njih je vakcinisano, a očekuje se da će se ovaj trend nastaviti i u narednom polugođu naše godine, tako da će obuhvat biti negde oko 95%. Naravno, ovo govorim za populaciju dece u drugoj godini života. Međutim, ukoliko posmatramo decu koja su zašla u 7. godinu života i koje se vakcinišu pre polazak u školu, prema dospelim podacima u Zavod za javno zdravlje Subotici vakcinisano je oko 90-91% dece. Od oktobra 2017. godine do danas na teritoriji Republike Srbije zabeleženo je oko 6.000 slučajeva osoba obolelih od malih boginja. Od ukupnog broja obolelih koji su do sada registrovani, 15 osoba je preminulo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici zaplenili su 7 kg marihuane i uhapsili MS 1994. godište i PD 1994. godište iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u pomoćnoj prostoriji kući u kojoj boravi MS pronašla laboratoriju za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima, oko 6,9 kg marihuane i digitalnu vagu, a u pretresu kuće PD manju količinu marihuane i kutiju sa semenkama kanabisa. Sumnja se da su njih dvojica zajedno uzgajali marihuanu. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Subotici. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija obaveštavaju stanovnike Bačkih Vinograda, koji su korisnici usluga ovog preduzeća, da će sutra zbog radova na vodozahvatu ostati bez vode u periodu od 8 do 14 časova. Iz Vodovoda napominju da nakon uspostavljanja vodosnabdevanja može doći do pojave prolaznog zamućenja vode. Predstavnici judo kluba Spartak uspešno su priveli kraju prvi deo takmičarske sezone u kojem su učestvovali na 22 turnira. Zbog prelaska mlađih takmičara u starije kategorije, broj osvojenih medalja bio je nešto manji u odnosu na isti period prošle godine, ali se Subotičani koji se do sredine avgusta nalaze na zasluženom godišnjem odmoru ipak mogu pohvaliti sa 80 osvojenih odličija. Naš prijatelj sportski iz Kanjiže
pozajmio strunjače, pa se pravi jedan kamp kod njih u Totovom selu, gde će za mlađe uzraste biti veće ove letnje pripreme, pa će se tu jedan deo učestvovati. Zatim uskoro nam dolazi kamp u Baji, koji je borbenog tipa, gde će opet jedan broj da se pojavi od naših. Sa kolegama trenerima pravimo tu reviziju nekog vanjskih treninga, nekog tog pripremnog dela koji će početi polovinom avgusta. Iako će prva takmičarska iskušenja za džudiste i džudiskinje Spartaka startovati tek na jesen, u klubu se već punom parom odvijaju pripreme za predstojeći tradicionalni turnir grada Subotice, koji će se ujedno bodovati i za takozvanu Evroligu, čiji začetnik je pre 8 godina bio upravo judo klub Spartak. Pošto je ovogodišnji kalendar takmičenja izuzetno zgusnut zbivanjima, sporazumno je odlučeno da se finale Evrolige u ovoj sezoni organizuju u našem gradu, koji se mnogo puta pokazao i kao izvanredan domaćin i organizator brojnih domaćih i međunarodnih sportskih takmičenja. U Subotici, kod nas, koji smo i osnivači, složili su se svi klubovi da je to i red, kod nas će biti završno kolo Eurolige i dodela finalnih pehara za ovu sezonu, znači sabiranje bodova sa rang liste sa prethodnih turnira, i onda ćemo u Osijeku u Hrvatskoj po prvi put uraditi jedan ekipni turnir, ali u mešovitim onako kategorijama, muško-ženskim, onako kako je u olimpijskim igrama kroz judo i prvi put i predstavljeno, da ima mešovita kategorija kad je ekipa u pitanju, što nema ni u jednom drugom borilačkom sportu. Pošto je u judo klubu Spartak nastupila neminovna smena generacija, došlo je i do personalnih promjena u trenerskom kadru. Pored 8 dosadašnjih stratega koji uhodano rade u Subotičkoj hali sportova, vatrogasnoj četi, kao i u sekcijama Čantavir i Bajmok, stručni rad je ovih dana pojačan angažovanjem još jednog mladog i ambicioznog trenera. U pitanju je 19-godišnji takmičar Nemanja Nikolić, koji studira na Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera u Subotici i nada se da će svoje dosadašnje sportsko i životno iskustvo uspeti da prenese na mlade takmičare čije vreme tek dolazi. Mislim da je judo jako bitan, pre svega kao sport u vaspitanju, i mislim da nikad nije kasno da kogod želi da može da počne da trenira judo. Isto tako, moja prekretnica u životu da postanem trener u judo je samo jedan odraz zahvalnosti klubu na nekom stečenom, kažem, znanju, iskustvu i pre svega životnom iskustvu, koje je danas najbitnije. I pre svega drago mi je što sam deo ekipe i što sam sad zvanično postao trener, i nadam se da ću moći da radim na omasovljenju ovog sporta. Ekipa Sportskog saveza Subotice pobednik je finala City Gamesa, koja je juče održana u Čačku. Drugo mesto pripalo je ekipi iz Kikinde, treće je bio Sombor, dok su domaćini zauzeli poslednju poziciju. Pored ove četiri ekipe učestvovali su i takmičari Zaječara i Knjaževca, a pobednička ekipa stekla je pravo da predstavlja Srbiju na velikom međunarodnom finalu za 2020. godinu, koji će se održati u Sloveniji i na kome će učestvovati 16 ekipe iz cele Evrope. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvać je umeren vetar, minimalna temperatura 22, maksimalna dnevna 31 stepen. Biometeorološka situacija neće pogodovati osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Meteoropate mogu osetiti uznemirenost, nesanicu i pojačano zamaranje, pa im se zato savjetuje da smanje fizičke i psihičke napore i pridržavaju savjeta lekara. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Ukoliko u skorije vreme ne padne obilnija količina padavina, to se može negativno odraziti na prinose kasno jarih useva, kažu stručnjaci. U toku prepodneva u Regionalnoj privrednoj komori predstavnici kompanije Duklop održali su obuku zainteresovanim predstavnicima subotičkih preduzeća na temu servisa Moj e-račun. Od početka godine u Subotici nije zabeležen ni jedan slučaj malih boginja, dok je na teritoriji Srbije u istom vremenskom periodu registrovano 15 obolelih, navode iz Zavoda za javno zdravlje Subotica. Stručnjaci do septembra ove godine očekuju da će vakcinalni obuhvat u Severnobačkom okrugu dostići optimalnih 95%. Judo klub Spartak biće domaćin finala ovogodišnje Evrolige. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije.